الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Vi, braćo, znate da se u ovoj vjeri dokazi crpe iz koliko osnova? Tri, odnosno četiri. Aj, barak Allah. Rećemo iz četiri osnove. To je Kur'an, to je sunnet, to je iđma i to je qijas. Ova tri su jedinstvena. Po pitanju qijasa postoji razilaženje. Za svaki postupak halala ili harama, šta treba da radiš, šta treba ne radiš, izvlače se iz ova tri glavna ili glavne osnove. To je Kur'an, to je sunnet i to je šta? Iđma. Najmo čemu se radi, braćo. Kad pogledate malo, pustimo sad ovo što smo govorili sad. Kad pogledate malo na menheđ dave u Bosni. Menheđ dave. Oni koji su bili na studijama, pa se vratili nazad, pa govori ljudima i prenose znanje svoje. Naćete često da se u određenim stvarima odstupi od ove tri osnove. U načinu dokazivanja i praktikovanja onoga što se nauči ili što se kaže, odstupi se od toga. Kako to? Nađete često da onaj koji ljude podučava Allahove knjizi, podučava ljude sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i podučava najispravnijim dokazima, primjera radi, da bude često kritikovan od onih koji su bili negdje na studijama. Ej, vallahi. A radiš po Allahovim dokazima ili kuranskim tekstovima i tekstovima koji su došli u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ali ćeš naći da taj menheđ ili taj stav ili govor koji si odabrao suprotstavlja se govoru određene grupe učenjaka možda. Ili jednog. Ili shvatanja, znači, teme sele shodno trendu koji se odvija u zemlji koji živi insan. Navešćemo sad primjer kako se to može dogoditi i najčasnijim ljudima. Pa ćemo se vratiti na dokazivanje da je Kur'an osnova u dokazivanju, a zatim sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilježi Imam Buhari u svome sahihu, a nekoliko mjesta je rivajet, od Aisha radijallahu anha, kada je kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na samrtnoj posteli. Šta je rekao? Kaže, murru Eba Bekrin yusalli bin nasi. Kaže, naredite, kaže, Ebu Bekru da, kaže, klanja ljudima. Namasko vrijeme nastupilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne može izaći sobe. Pa je rekao, kaže, murru, kaže, naredite Ebu Bekru yusalli lin nasi, bin nasi, ako dolazi, bin nasi, posle dolazi dole lin nasi, kao što hoćemo vidjeti. Pa kaže Aisha radijallahu anha, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr je, kaže, čovjek ako bude klanjao na tvome mjestu, kao imam ljudima, plakat će, ili on plače često, i kaže, neće ljudi čuti njegov govor. Jer ako se sjećate, kad smo govorili prije, kada je Ebu Bekr, između ostaloga, kad je htio da učini hiđu, sjećate se drugog dersa, pa između ostaloga je sreo jedan mušika, pa rekao, takav ne treba da odlazi, ajti nazad, pa se dogovorili da neće on učiti na glas Kur'ana i tako da, neko samo obožava Allah, da su u svojoj kući, šta je uradio Ebu Bekr, napravio je, znači, opet mesec u svojoj avli, i tu je, kaže, šta, učio Kur'an na glas i klanjao, i plakao bi učeći Kur'an, pa bi se ljudi, kaže, u gomilama žene gdje su okupljali, ne vidi šta je to. Tako je bio Ebu Bekr. Kad bi učio Kur'an, plakao bi. Pa je rekla Aisha radijallahu anha, Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, tako, tako i tako. Pa je opet rekao, šta? Naredite, kaže Ebu Bekr, kaže, neka klanja. Pa šta je uradila Aisha radijallahu anha? Otišla je Hafsi. Ko je Hafsa? Ženzi. Ovako je rekla, prvo je rekla. Došla je kod Allahom poslaniku, pa je rekla, Ebu Bekr je takav i takav, pa kaže, pa naredi
Omer da kaže klanja ljudima. Nemoj znači Ebu Bekr naredi, kaže Omeru neka klanja ljudima. Pa je rekao Allah poslanik, Omeru Ebu Bekr, Ebu Bekr, Josan li bin Nas. Kaže naredi, kaže Omeru, ova Ebu Bekr neka klanja ljudima. Pa je otišao do Hafse, a Hafse je ko? Kćerka Omerova. Pa joj je ispričala sve ovo da ona kaže Allahom poslaniku isto što ona rekla. Sallallahu alaihi wa sallam. Pa je ona došla i rekla je isto to Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Nego kaže navedi ti kome? Omeru, neka Omer kaže klanja. Josan li lin Nas je ovdje dolazi. Neka kaže klanja ljudima. Šta je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Rekao je teške riječi. Kaže entune ili vi ste kaže kao one sa kojim je Jusuf bio iskušan. Žene sa kojim je Jusuf bio iskušan. Svojim ženama je rekao, vi se kaže, poput oni sa kojim je Jusuf, sa vahibu Jusuf, sa kojim je kaže Jusuf bio iskušan. Meru eba bekin yusalli bin nasi, sad dolazi, li nasi. Kaže nego, naredite, kaže Ebu Bekru, neka kaže klanja ljudima. Šta se iz ovog hadisa može, braćo, da zaključi? I kako su ga islamski učenjaci prokomentarisali? Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je nešto naredio. Ali nisu htjeli, odnosno suprostavili su se naredbi Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam sa čime? Sa dokazom iz Kur'ana ili sa dokazom iz Sunneta. S čime su suprostavili? Analogiju! Nemo Ebu Bekr, Ebu Bekr je takav i takav, nego naredi Omeru. Pa su mu došli da ga, što bi rekli mi da ga nagovori, pa je odbio. Pa je rekao opet naredite, kaže Ebu Bekr. Pa su došli pa preko veze, što bi rekli mi opet, i da se neko zauzima, pa su opet došli, pa je rekao šta je rekao. Vi ste, kaže, kao on je sa kojim je Jusuf bio iskušan. Pa je onda opet rekao, naredite, kaže Ebu Bekr, neka Ebu Bekr klanja. Ebu Bekr klanja on, nakon toga. Šta se ovdje, braćo, radi? Naćete danas često da ako dođe neko sa šarijatskim dokazima iz Kur'ana i Sunneta, da se to često šta? Odbaci. I uzme se stav, kaže, pa dao je, kaže, jedan šejh fetvu, potom pitam tako i tako. Ili, ovaj, u Bosni treba dava tako tako da ide. Ko je to rekao? Pa mi smo, kaže, razgovarali sa tim i tim, pa su tako rekli. Zašto, brać, ovo govori? Vjerujte, došao me neki dan, brat. I čovjek od daija poznat, o kojem sam ja i dan danas imam lijepo mišljenje, i govorio sam tom bratu da posjeti toga insana i sa njim se druži i razgovara. Ovaj mu je rekao, kad ga opitao drugi njegov koji mi je prenio to, kaže, da li da slušam, kaže, drsove, kaže, muhidna, kaže, ne slušaj. Ne slušaj. Prije nekoliko vremena sreo sam tog brata, tog daju, i sa njim se ispričao, samo tako lijepo. Wallahi, braćo, ako mislim ja o tebi, da si takav i takav, da tvoji dersu ne treba suđima da ti kažem oči, pogriješio si tude, tude i tude, mi smo održali koliko dersova o onima koji su pogriješili određenim meselima. Ma ti kaži, nemam ja dva lica, da ti glumim, da se s tobom smijem, ali za tvoje leđa kažem, braći, nemojte slušati njegove dersove. A mi ništa ne govorimo, braća, drugo ovdje, osim dokaz iz Kur'ana, dokaz iz Sunneta, dokaz iz Ijma, i spominjem govor islamskih učenjaka, i njih vraćamo na šta? Na glavu Kur'ana i Sunneta. Zato ću mi, inša Allah, sada vidite, govoriti o tome šta su osnove u našoj vjeri. I na šta se vraća prilikom dokazivanja, prilikom potezanja određenih poteza. Da li da se vratimo na situaciju u zemlji, ili da se vratimo na knjigu, na Kur'an i Sunnet. Da li da se vratimo na ono što se sviđa trojici daje kad se sretnu, pa napravi se dalje i kaže, ovako ćemo da zastupamo menheđ. Ili da vratimo to Kur'anu i Sunnetu. O tome ćemo da razgovaramo. Naime, vi ćete naći, braćo, kad pogledate, ja sam ovdje 3 godine, da u Bosni danas postoji nekoliko vrsta onih koji sebe smatraju da su na ispravnom menheđu. Od onih koji su studirali i završili studije, vani. Jedni su otišli u novinarstvo. Znanje koje su stekli zamijenili su ga novinskim novinarstvom. I nema tu nikakve spornosti. Ali ćemo vidjeti malo kasnije. Jedni su uzeli takozvanu kancelarijska dava.
Zamijenili su svoj posao, jedni čak rade u ambasadama strani. Jedni rade kao prevodioci, kao turistički vodiči i tako dalje. Jedni su se zadovoljili da budu vjeroučitelji. U redu. Jedni su opet da budu mihrabu. Ništa, braćo, od toga nije sporno. I treba da suđe sve sporete, treba da suđe. Međutim, ne smije se dogoditi da daja i onaj koji se vratio sa znanjem, kada uđe u ove sfere, umjesto da promijeni okolinu i, su to, i mjesto gdje radi, da on biva promijenjen. To se ne smije dogoditi. Da se vanština promjena ogleda na njegovome liku, a isto također da se ogleda u njegove fikr, odnosno idejnom razmišljanju. Vi ćete naći mnogo ljudi koji smo nekad slušali i u njega ste gledali. Kako je danas se kao, o vidi ovo sad zastupa ovakve stavove. Naći ljudi koji su nekad mene i tebe učili, govorili da ovo ti je vađib, ovo mora, da ovo ostavi, ne smiješ da... Kad sad pogledaš, on te vađibe prekršio i ono na što te upozoravao, on danas radi. Budi vjeroučitelj, a nemoj da se promijeniš. Nemoj da te institucija ako radiš, učin da si postao poput običnih ljudi. I sada kad te vratiš na govore Kur'ana, na govore sunneta, vidjet ćete da se ne poklapaju niti sa Kur'anom niti sunnetom. Međutim, njihov govor je usmjeren protiv onoga koji poziva Kur'anu i sunnetu. Kao što ćemo vidjeti, bidni lahi ta'ala. Braćo, bilježi ovaj ćemo rivajat navesti. Bilježi ga Khatib al-Baghdadi u svome djelu Al-Faqih wal-Mutafaqih. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I ovaj rivajat dolazi preko Urve ibn Zubeira. Došao je Urve do Abdullah ibn Abbasa. I kaže njemu Urve da je Abdullah ibn Abbas u zabludi. Ti, kaže, naređuješ ljudima do ovih 10 dana, to je 10 dana, raj Zulhidžeta, da čine, kaže, umru. A Ebu Bekr i Omer, kaže, to ne rade i ne govore. Razumijete? Ko je bio na hađu? Jel se može činiti umra kad siti na hađu? Jel postoji hađski obred sa činjenjem umre? Može. Ma? Može. Urve je zastupao stav da ne može. Abdullah ibn Abbas je zastupao da može. Pa Urve kaže njemu, kaže, ti su zabludi. A Omer kaže i Ebu Bekr kaže, to ne radi. Omer i Ebu Bekr kaže, to ne radi. Pa kaže njemu Abdullah ibn Abbas, vi ćete, kaže, propasti. Elektum. I Allah će vas kazniti. Uhadithukum bi hadithi nebi sallallahu alaihi wasallam. Kaže, ja vama govorim hadisom Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam i govorim da je to on radio njegovom praksom. Da teđi oni, a vi, kaže, meni dolazite bi jebi Bekri u Omer. A vi meni, kaže, dolazite sa Omer radio ovako, je Bekri radio ovako. Pa kaže njemu Urve dalje. Jeste, kaže. Ali je, kaže, Ebu Bekr i Omer su, kaže, daleko, kaže, učeni od tebe i bolje poznaje sunet Allahov poslanika od tebe. Šta se vidi ovdje, braćo? Analogija, je li tako? Dolazim ti sa hadisom, a ti mene spotkopaješ čime? Što kaže El Vakija, činjenicama. E, imao mi ovoga, e, ovaj dozvolio, ovaj to rekao, ovaj ovako rekao. Ja ti dolazim sa ajetom i hadisom, a ti meni govorio sa govorom islamskih učenjaka. Allah Đelešanu za kamatu kaže da je dozvoljena i zabranjena. Halallahu beja, wa harrama riba. Allah je, kaže, dozvolio šta? Trgovinu. A oharamio je šta? Kamatu. Promil, promil. Ti meni sad kaže, dođeš i kaže, rekao je taj i taj, dozvoljena 1% ili 2%. I doneseš mi knjigu koju je neko napisao u njezinoj dozvoljenosti. Nema, mene ne zanima govor tog učenja. Kako kaže Ibn Hazm al-Andaluzi, Sunan al-Muhalla, djelo fiksko poznato njegovo, koliko puta kada govori u tome djelu, kaže između ostalog, kada navodi tamo govori islamski učenjaka u određenom meseli, kaže, rekao ovaj, rekao onaj govor ashaba, kaže, la huđete ba'da l'qavli nabiju sallam. La huđete ba'da qavli nabiju sallam. Nema dokaza nakon govora poslanika sallallahu alaihi wa sallam.
Nema dokaza. Kaže Allah dželle šanuhu: "Tebi'u ma unzile ilejkum min rabbikum." Slijedite, kaže, ono što vam se objavljuje od vašega gospodara. Slijedite. Ma unzile ilejkum min rabbikum. Slijedite ono što vam se objavljuje od vašeg gospodara. Imaš li pravo izbora da kažeš neću? Ili da kažeš slijedeća govor čovjeka? Ne imaš, naređuje ti Allah i meni te da ga slijediš. Kaže Allah dželešanu lom poslu i tebe ma juha ilike min rabbi. Slijedi ono što ti tvoj gospodar objavljuje. A ono što kaže Allah dželešanu kao naredba poslaniku, to raži i za mene i za tebe. Moraš, ne imaš izbora. Allah dželešanu kaže za Kur'an da je on šta? Urvetul wuthqa. I kaže da je on šta? Hablullahi, Allahovo uže. Za koje se insan mora da ufati. Kad se ufati za Allahov dželešanu uže, odnosno Kur'an, mora da u njemu nađe šta? Da ti je obavez da slijediš koga još mimo Allaha azza wa jalla, da mu se pokoriš kome? Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Mimo toga, jok, sve se vraća na vagu. Kažu islamski učenjaci ovako. Ujedinili se islamski učenjaci ahli sunnata wal džamaata da se šerijatski propisi crpe iz četiri stvari. Iz Kur'ana, iz sunneta, iđma'a i iz qijasa. Ujedinili se. Ako ima u Kur'anu, uhvatimo, uhvatimo za to. Ako ima u sunnetu, uhvatimo, uhvatimo za to. Ako ne ima u Kur'anu ili sunnetu, a ima u iđma'u, izmamo iđma'a. Jedinstveni stav i stav. Ako ne ima u iđma'u, traži se qijas, analogija. Ali se ova analogija uzima kada? Kada postoji osnova ove tri stvari, onda se pristupa njoj. Ne nemamo nikako osnovu da kažem, e sad ću mi jasno da nema habibi. Mora ti biti osnova da postoji neka naznaka. I na osnovu te naznake da onda čupaš pravilo analogijom. Iako kod njih ima razilaženja, ali ova tri nema. I ovaj treći džma, kaže se džma, opravda staj džma ashaba, mimo toga jok. Iako kažu islamski učenjaka u Sulu Fiku, i džma, kažu učenjaka u jednom vremenu gdje se okupe i tako dalje. Dobro, sada će se okupiti u Bosni učenjaci ko biva neki. I sad kažu da li je Mevlut bidat, njih stotinu se kaže tamo okupilo. Da li je Mevlut novotarija ili nije novotarija. Pa se okupe i kažu između ostalih njih stotinu se okupilo i kažu, ha, e, Mevlut, kaže, ima, pa, ima osnove, kaže, pogledaj, spominje se Kur'an, drži se ders, salavati na poslanika, sallallahu alaihi wasallam, fino, kaže, to lijepa novotarija. I to je, kaže, džma muslimana u Bosni. Mevlud u šerijačenu, šerijačen. Ne može vraća svaka iđma. Nego iđma koga? Iđma ashaba. Zato nakon toga će doći svaki vijek, svaka stotinu godina dođe neki pa se dogovore nekome bidatu da ga usavrše, da ga stavi po šerijat. Zašto? Zato što kaže Bahari u sume, Šehr Sunnet kaže, nikada novotarija nije bilo osim da je kaj šta? Ličila istini. Nalik na istinu, jedan kroz jedan što kaže. Nikad novotarija ti nije došla da tačno prepoznaš da ona novotarija je zabluda. Jo, nego uvijek šta? Liči istini. Toliko da je ne mreš ili tiješ ga prepoznaš. Zato kaže džma i džma, na kome čemu su bili ashabi i dvam Allahi alihi. Zatim kažu dalje, također su se kažu jedinili da ove dvije, i džma i qijas, moraju se vratiti pod Kur'an i sunnet. Pa kažu, osnova svega jeste šta? Kur'an i sunnet. Zato kad postupiš po Kur'anu ti ili postupiš po sunnetu, a on ti dođe sa govorom, kome daješ prednost? Kur'an i sunnet. Međutim, braćo moja draga, neko želi da se dadne prednost govoru. Nad Kur'anom i nad sunnetom. Draga braćo, mi smo prošli puta, ako se sjećate, govorili o takozvanim putevima s kojim se iznjedrava dokaz u šerijatu. Izvlači, odakle se izvlači dokaz u šerijatskim meselama. Vjerskim pitanjima, kako u akhidi, tako u fiqhu i ostani stvarno, znači u pitanju halala i harami i tako dalje. I mi smo spomenuli, ako se sjećate, da se radi o tri osnovna načela, to je Kur'an, to je sunnet i to je ijma. I rekli smo da se radi o četvrtom kijasu, oko koje postoji razilaženje, mi ćemo govoriti, među ostalog, možda na kraju danas, oko toga kijasa malo. Taj. A rekli smo također, da su se svi islamski učenjaci ujedinili, da opet se sve vodi oko dvije osnove, a to je oko Kur'ana i to je oko sunneta. Dobro, danas ćemo i samo
nastaviti bidni lahi tala na tu tematiku. Braćo, draga, mi smo rekli da kod nas ovdje nema braćo praznog govora. I niti ima dersova koji neće insan neku korist naći. Trudimo se da insan kad dođe ovdje, da nešto nauči. Da nešto makar zapamti da se okoristi. Makar jedan citat ili jedan govor koji budemo navodili. Da se vrati u kuću, da se okoristi oko toga, pa ako da se vrati na dersove nakon toga, dobro. Dobro. Ispred nas je Risala, jedno djelo koje zove Risala, napisao Imam Šafij. Imam Šafij, ko zna kad je umro? Da li zna neko kad je umro Imam Šafij? A? 254. godine po Hidžri. I on je prvi koji je napisao djelo u usulu fiqhu. Temelji znači fiqha, što bi rekli, na čemu se bazira fiqh, on ga je napisao. I zove se, dao mu ime, Ar-Risala. Na njega je dao, onaj, što bi rekli, opaske, Ahmed Šakir. Čuveni muhaddis Egipta, umro 1957. godine, znači u prošlom stoljeću, važi za čuvenoga, onaj muhaddisa, islamsko ručenje, učenjaka u hadijskoj nauci, a također i za jezičara i pravnika i također. I živio u vremenu kada su komunisti i socijalisti u Egiptu i arapskim zemljama gasili šerijat. I gasili šerijatske mahkeme, što kaže, ili onaj sudove. Šerijatske sudove kad su gasili. I on je živio u tom vremenu. I on im se je najviše od islamskih učenjaka u tom vremenu odupirao i govorio i pisao. Napisao je, između ostaloga, poznato svoje djelo, zove se Kelimetul Haqqi, ili riječ istine, koje je bogato, nije plaho debelo, ali je jako bogato. Između ostaloga je poznate svoje opaske dao na tefsir od Ibn Kathira, on ga je skratio, između ostaloga, i tamo je poznate svoje opaske dao po pitanju onih koji svude mimo Allaha Đalešanu zakona. I on je dao vrijedne, znači, opaske i na ovo djelo. Nas zanima citat imama Šafije kada on ovdje sada citira. U jednom pogledu kaže, niko, kaže, nema prava da u pitanju halala i harama, kaže, illa min džihati el ilmi, osim, kaže, da posjeduje znanje. Niko nema pravo da po pitanju halala ili harama, kaže, išta, osim, da posjeduje o tome znanje. Wa džihatu el ilmi, الخبرو في الكتاب والسنة والإجماع والقياس. A kaže znanje jeste, kaže, ono što insan posjeduje od Allahove knjige, odnosno Allahova knjiga, sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, el ijma, ili jedinstveni stav ashaba, kao što smo pojasnili, ovo je najispravnije, ili učenjaka u ovom vremenu, mada je ispravnije reći ashaba, pojasnit ćemo u našim naknadnim dersovima, i kaže el qiyasu, i analogija po ovom pitanju. Mi ćemo analogiju ili qiyasu možda se dotaknuti večeras bidni lajta. Ovo su svi islamski učenjaci u stvari prihvatili i ovo nema sumnje da je ovako. Mi ćemo pokušati sad samo da navedemo dokaze neke po ovom pitanju. Prošli puta, ako se sjećate, naveli smo samo dio ajeta gdje kaže Allah dželešanu i tebi ma unzile ilajkum min rabbikum. Slijedite ono što vam se objavlja od vašega gospodara. وَلَا تَتَّبِعُ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ. I nemojte, kaže, mimo njega uzimati ili slijediti druge štićenike znanja sefata. Iz drugih knjiga nevjernički čupati propise za Allahu vjeru. Primjera radi. Ništa, samo znači se uzima propis gdje sodome iz Allahove Đelešanu knjige. I rekli smo između ostaloga da Allah Đelešanu kaže Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam اتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ. Slijedi i pokori se ono što ti tvoj gospodar objavljuje, a ovo znači također obaveza i za nas ili nije? Obaveza i za nas. Ono što se obavezuje poslaniku, sa sve naređuje njemu, važi za nas, važi za nas. Između ostalog kaže Allah Želešanu, هذا كتاب مبارك فاتبعوه. I kaže, ovaj knjiga, ovaj Kur'an, je, kaže, mubarek pun bereketa. فَتَّبِعُوهُ. I kaže, slijedite ga i uzimajte propise iz Allahove Đelešanu knjige. I zatim kaže Allah Đelešanu, وَنَهَذَا سُرَاتِ مُسْتَقِيمَ فَتَّبِعُوهُ. Kaže, i ovo je moj pravi put,
فَتَّبِعُوهُ i vi ga slijedite. Odnosno, kaže islamski učenjaci, kada se navode ovakvi dokazi, kaže, ovo sve nam dolazi, šta? Da je obaveza muslimanu da po pitanju uzimanja propisa ili govora o halalu, haramu, se vraća prvo na šta? Na Allahu knjigu. Na Allahu, Đelešanu knjigu. Zatim kaže na sunet Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah dželle šanu: "Ma kana li mu'minin ve la mu'minatin iza qada Allahu ve rasuluhu amran." Kaže nema pravo niti musliman niti muslimanka u onome što Allah dželle šanu i njegov poslanik odrede en yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Da kaže oni imaju pravo izbora na ono što Allah dželle šanu njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem presudio. Ne imaš pravo. Što ti je Allah Đelešanu u Kur'anu naredio ili zabranio? Što ti je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu naredio ili zabranio? Ti moraš tako da postupiš. Nemaš kud. Nemaš kud. Zašto? Zato što kaže Allah Đelešanu nakon toga. Nakon toga kad navede ovaj ajet. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Ako kaže bude prkosnik, neposlušan Allahovim naredbama, i poslanikovim naredba, šta kaže? Faqad dalle dalalen mubina. Ta je u jasnoj i očitoj zabludi makar hafiz Allahove knjige bio. Makar hafiz sunnet Allaho poslanika sallallahu alaihi sallam je bio. Samo ako bude odstupio od onoga što mu Allah naređuje ili zabranjuje, ili odstupio od onoga što mu Allah poslanika sallallahu alaihi sallam naređuje ili zabranjuje. Jer garancija nam dolazi od koga Allah azze vađe kaže faqad dalle dalalen mubina. Ta je u očitoj i jasnoj zabludi. I zatim dolazi nam dokaz i džma kaže ve tebe gajda se bile mu'minin. Kako dolazi jednom ajdajte kaže i koji kaže slijede put mimo onoga kojeg slijede mu'mini, vjernici. Mimo onoga kojeg slijede vjernici. Ovo je dokaz znači između ostalog na brzinu po pitanju dokaza da se uzma iz Kur'ana i suneta i el džma. O kijasu ćemo malo sad kasnije. Prije nego što idemo na to, mi smo prošli puta, sjećate se, naveli, čini mi se, dva rivajeta. Jedan od haditha koje bilježi imam Buhari u svome sahihu na nekoliko mjesta. Pa smo i malo prokomentarisali, ali samo ću mi sada na brzinu da spomenemo. Kako nije dozvoljeno se odupirati naredbama Allaha Đalešanuhu i njegova poslanika, pa makar se radilo o najboljim ashabima. Najčasnijim ashabima. Pa smo rekli između ostaloga, kada je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio u smrtnoj bolesti, ovaj rivajet bilježi imam Buhari da iša radijallahu anha, rekao je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nije mogao da izađe da obavi namaz. On je bio imam. Gdje je stanovao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam? Izvan džamije ili u džamiji? U džamiji je stanovao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato braćo moja draga, bio sam u Egiptu, bio sam i u Jordanu između ostaloga. Vjerujte mi, 90% imama koji su imami u džamijama stanuju u džamiji. Ili 80% ako možeš se procijetiti da kaže. Neki koji nisu oženjeni pa se tu ali imame, neki koji su čak oženjeni u Jordanu, svaka džamija ima stan tu. Imam je tu na raspolaganju 24 sata. Ne trebaš da ga tražiš telefonima, da iđeš tamo, hajdi efendija, budi se i tako dalje, zakasnio si na saba. Jo! On je prvi taj koji je tu, koji ti otvara vrata. Ode kod nas, moraš buditi, hoće da uđe na saba. Neće da dođe. Pa među ostalo, pa je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, murru eba bekrim, yusalli lin nasi. Kaže, naredite, kaže Ebu Bekru, da klanja, kaže ljudima. Ovo je prvi puta da Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne može da dođe na namaz. Zamislite kaj je to bolest. On stanuje u džami. Ne može da izađe da ljudima klanja. Jel teška bolest ili nije teška bolest? Teška bolest. Zato onaj koji je bolestan, neka odmah sebe stavi na u situaciju. Bolji od tebe je bio bolestan. I bolji od tebe je bio bolestan. Najbolji rob je bio bolestan. Toliko da nije mogao da dođe nekoliko metara da uđe ljudima da klanja. Pa je rekao, moru Eba Bekrin, yusalli li nas, kaže, pa naredite, kaže Ebu Bekru, da klanja ljudima. Aisha radijallahu anha, čerka Ebu Bekra, njegova žena, Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kaže njemu, kaže Ebu Bekra, ako bude sklanjao, kaže, na tvome mjestu, ljudi, kaže, neće moći čuti njegov glas, on je čovjek koji plače, plače u namazu.
Pa kaže, famor Omara, yusalli linnas. Pa kaže, zašto ne bi? Ili naredi Omeru. Da Omer, kaže, klanja ljudima. Nije poslušao. Pa je Aisha otišla do Hafse. A Hafsa je čerka Omerova. A žena Allahu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, obrate pažnju na ove elemente. Pa je rekla, idi reci Allahom poslaniku tako, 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 isto ono što je ona rekla. I otišla Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, i to mu rekla. Pa je se Allahom poslanik, sallallahu alaihi wasallam, šta? Naljutio. Naljutio. I rekao, le entunne sawahibu Jusuf. Kaže, vi ste poput oni sa kojima je Jusuf, alaihi salam, bio iskušan. Murru, Ebu Bekrin, yusalli lin nasi. Ovdje ulazi lin nasi. I kaže, zato naredite, kaže Ebu Bekru, neka klanja ljudima. Ovdje je bitno, braćo moje, obratiti pažnju. Ovo su časni ashabi Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njegove žene. A opet pogledajte kako je okarakterisao kada su se suprotstavili njegove naredbe. Pogledajte kako je karakterisao. Kaže između ostalog, entunne savahibu Jusuf. Le entunne savahibu Jusuf. Vi ste, kaže, poput oni, i dolaze ovdje tekid, mi smo o tom govorili što znači tekid, sigurno i sigurno poput oni sa kojima Jusuf, alihi salatu wasalam, bio iskušan. Ejna. I naveli smo, između ostalog, sjećate rivajet, koji bilježi Hatib al-Bagdadi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je došao Urva ibn Zubeir, Abdullah ibn Abbasu, Amidiću Allahu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i ovo je bilo nakon smrti Allahu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i između ostalog rekao, ti ljudi odvodiš u zabludu. Jer kaže, nema umre u ovi 10 dana Zulhidžeta, nema umre, samo hađ. Nema hađa sa umrom. Lako je rekao Urva. I kaže, ovo zastupa, kaže Ebu Bekr, i ovo zastupa, kaže Omer. Pa je rekao, između ostalog, Abdullah ibn Abbas, ovo će vas sigurno uništiti. Ovo će vas lehlektum, vi ćete sigurno biti uništeni. I kaže, i Allah će vas dželešanuhu kazniti. U hadithukum, bi hadithi nebiji sallallahu alaihi wa sallam, va teđiuni, bi Ebi Bekrim, u Omerim, kaže, ja vama govorim, hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je on činio umru sa hadžom ovih 10 dana. A vi meni dolazite sa praksom Ebu Bekra i govorom Ebu Bekra ili stavom Ebu Bekra i Omera. Allah će vas uništit i Allah će vas šta? Sigurno kazniti. Pa mu kaže Urve, pasne sada šta mu kaže Urve. Jeste, kaže, ali kaže Ebu Bekr. I Omer su, kaže, učeniji su, kaže, od tebe u sunnetu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovdje se sada ovaj rivajt zaključuje. Ostalja sa tebe, ha, vidi ovo, opet analogija. Znači, opet prigovor, znači, ti dođeš hadisom, on tebi opet prigovori, dođeš hadisom, pa jest, kaže, ali ti ne razumiješ taj hadis, mi imamo učenjake koji bolje od tebe razumiju. Otišao je jedan put za razgovarati s jednim čelnikom, ha, u zajednici, pa kaže, između ostaloga, ja mi kažem dokaze, pa kažem, imamo mi dokaze. Imamo mi kad učenjake, kad toliko učenjaka da nemaju kad dokaze. Imaju, rekao, dokaz, ali svi dokazi su, rekao, slabi hadisi, potom pita. Ima li dokaz? A svi su hadise ko slabi. I ako ima dokaz, jeste hadis ahad, a na drugoj strani su rekao mutavatir. On gleda u mene. Tako ti je. Šta ćeš, rekao, kako ćeš raditi? Da li ćeš postupati ako imaš mutavatir, a imaš vama hadis ahad? Po čemu radiš, kaže, po mutavatiru? Pa ovo je meseli, radite po hadisu ahad, odbacujete mutavatir. Ne se. Danas, inša Allahu ta'ala, idemo dalje. Bilježi Ibn Huzejme u svome djelu zove se Kitabu Tauhid. U 2 toma se štampa. Knjiga Tauhida. A mnogi su neprijatelji Tauhida. Rekli za ovu knjigu, kaže, Kitabu Širki. Knjiga, kaže, Širka, ne knjiga Tauhida. Zašto? Zato što Ibn Huzejme, braćo moja draga, kroz ovu knjigu nama objašnjava svojstva Allaha Đelešanuhu i njegova imena i ahidu na koje je bio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi i najbolje generacije. Ne znam. Navodi on u svome ovome djelu i navodi ovaj rivaj također imamo Ahmedu u svome musnedu i navodi ga također Nebi Asim u svome djelu Kitabu Sunne.
Ovaj rivajet dolazi preko Mu'ad ibn Mu'aza, a on ga navodi od Hamad ibn Seleme. A Hamad ibn Seleme od Thabit al-Banani, a Thabit al-Banani od Enesa radijallahu anhu. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, ovaj rivajet ibn Mu'aza, kaže, proučio je, kaže, riječi Allaha jalla šanu, falemma tajalla rabbuhu li džeberin, li džeberi dja'alehu dekka. I kaže, kada se, kaže, njegov gospodar, gospodar Musa, alejhi salatu vesselam, ukazao, kaže, brdu, dja'alehu dekka, pretvorio ga je, kaže, u prah. Obratite pažnju, malo ćemo komentarisati to. Pa je, kaže, Allah, poslanik, sallallahu alejhi vesselam, kad je citirao ovo, uradio sa ovim prstom ovako. Odnosno, kaže, da se je ukazao samo Allah, dželešanu, brdu ovolikačku. Vidite ovo, frta, što kaže narod, nokta. Malo prsta. Pa je, kaže, učinio brdo da se struvalilo. U prah pretvorilo. To je slušao, između ostaloga, bio je prisutan Humeid, Tawil, poznati tabi'in, koji bilježi hadithu od Enesa radijallahu anhu, ali ima spor kod islamskih učenjaka, da li ona ima tu dirsala ili nema. Onaj poznata rasula po tom pitanju, nije nam sada tu tematika, jer je između Enesa i njega onaj Thabit al-Banani. Pa je rekao onaj Humeid, kaže, da hada, ostavi to, kaže. Kaže, ti samo hoćeš da se nam to spaka, ostavi to, nemoj o tome govoriti. U rivajeti mama Ahmeda kaže, pa ga je onaj Thabit al-Banani, fa darabahu, kaže, udario ga je u prsa žestokim udarcem. I rekao mu, ja ti dolazim sa hadisom Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a ti meni kažeš, ostavi to ili hoćeš samo to da o tome govoriš, tako dalje. Toliko su bili kategorični. Kad sam već kod ovoga ajeta, da ga malo prokomentarišemo jer je vezan za akidatsku meselu. Musa alejhi selam kad je otišao obraćen na brdo Tur, tražio je da vidi koga? Koga? Allah azze wa jalla. Pa mu je Allah dželešanu rekao, len tarani. Rabbi arini anzur ilayk. Kaže, gospodar moj, daj da te vidi. Wa kallama Allahu Musa taklima. I kaže, Allah je sa Musaom sigurno razgovarao. Ovo su kuranske riječi. Razgovor se vodi između Allaha dželešanu i Musa alejhi salatu vesselam. Ha? Između ostalog i Musa je tražio, Rabbi erini anzur ilejk, gospodaru daj da te pogledam, da vidim, da te vidi. Pa mu je rekao Allah dželešanu, len terani. Ova čestica len znači nikad me ne možeš vidjeti. Len znači nikad ne može se nešto ostvariti. U arapskom jeziku kaže se onaj ovaj len kad dođe, nikad ne može se to dogoditi. Pa su rekli mu'tezile, šta? Nikad se kaže Allah dželešanu neće vidjeti, niti na dunjaluku, niti na ahiretu. Mu'tezile zastupaju ovaj stav, pa kaže među ostalog ova zamahšari, kada govori sume tefsiru, obrađuje dobro, jer onda zamahšari je poznati jezičar, ha? Kaže ova len čestica kad dođe, to znači nikad za nikad. Ali kaže Allah dželešanu na drugom mjestu, o onima koji su na sudnjem danu i koji će ući u džennet, kaže vudžuhun jevme idhin nadire ila rabbiha nadire. Kaže, toga dana bit će lica nadire, znači, braćo, znate kad nešto, insan jedna čeka da nešto vidi. Kad će, gdje će, jel tako? Kaže, gledajući u lice svoga ili gledajući u svoga gospodara. Najveća nagrada stanovnicima dženneta kako dolazi će biti gledanje gdje? U lice svoga gospodara. Hadis nama dokaz tome jeste gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, gledajući puni mjesec, kaže ashabima, vi ćete sigurno da vidite, kaže, svoga gospodara, kao što gledate sad, kaže, ovaj mjesec u njegove punoći. Sigurno. To je. Druga stvar, kad islamski učenjaci kažu da slažemo se ehle sunne, i ovo je govori Ešarija između ostalog, kažu, tačno, kaže, neće se vidjeti Allah dželešanu nikada na dunjaluku. Ali ovo važi samo za šta? Za dunjaluk. Jer zakoni dunjaluka nisu kao zakoni na ahiretu.
Kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vi ćete, kaže, biti proživljeni bosi, goli i neobrezani. A danas muslimani, obrezan ili nije obrezan? Obrezan. Na sudnjem danu, neobrezan. Na dunjalku hodaš u odjeći, stite da budeš bez odjeći, na sudnjem danu, go! Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će na sudnjem danu biti ljudi proživljeni u visini Adema. Kaže, koliko? 60 lakata u visinu. Jer 60 lakata danas čovjek nije. Zašto? Zato što ahiretski zakoni nisu kao dunjalučki. Ulen terani odnosi se na dunjalu. Zašto? Zato što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prije ćemo sa ajetom doći. La tudrikhu al-absar, kaže Allah dželle šanu. Wa huwa yudriku al-absar. Kaže pogledi, množina dolazi. Absar. Kaže do njega doprijet ne mogu. Wa huwa yudriku al-absar, a on do pogleda dopire. Njegova stvorenja nikad ne mogu svojim pogledom da dođe do njega, do Allaha azza wa jalla. A može li gospodar nebesa i zemlja do svojih stvorenja dođe sa svojim pogledom? Može. Allah ti kaže, nikad ga nećeš vidjeti na dunjalku. Nikad. Sigurno nećeš nikad. Sad pogledajte, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji bilježe muslimi ostali, kaže između ostalog, hijabuhu nurun, rivajet hijabuhu narun. Kaže, njegov hijab, prekrivač, jeste, kaže, svjetlost, odnosno vatra. Kako dolazi rivajetima. I kaže, kada bi se taj prekrivač, onaj, kada je isklonio Allah Đelešanu taj prekrivač, sve što dopire pogled bi bilo šta? Spaljeno. Uništeno. Ovo je rivajet. A dokaz drugi nama jeste da Allah Đelešanu kad se ukazao volikačko, kako navodi se rivajetima, jeste se brdo u prah pretvorilo. Sad paste, obratite pažnju. Pojavili se džehmije, dobrate pažnju, maturidije i sufije i ostali kažu Allah je svuda oko nas. Allah je šta? Svuda oko nas. Ako bi Allah dželle šanu bio svuda oko nas, zemlja bi otišla u paramparča. Jer se je brdo pretvorilo u prah samo kada se Allah dželle šanu njemu otkrio volikačku. A da ostane živ jelen, da ostane živ čovjek, da ostane živo drvo, ako Allah dželle šanu svuda oko nas postoji, ima da paramparča dode sve živo. Ne dolikuje njemu da bude tu, a da sve ostaje na svome mjestu. Pogledajte, ovo govori Ibn Huzejme, kada govori o rivajetu tamo u svome djelu, govori ovo i spominje ovo. Kaže, ako bi Allah Đelešanu zaista onaj ukazao se bio svuda okolaj, kad sve bi nestalo, sve bi otišlo u pravaj. Sve bi ništa bilo. I među, barek Allah fi. Ovo je znači mesela opasna koja se je proširila među svijetom, pa malo smo je onaj pojasnili. Dobro. Bilježi imamo Tirmidhi. I bilježi ovaj rivajet i Buharija, ali ne u potpunom obliku, niti imamo Tirmidhi u potpunom obliku. Ali imamo Ahmed, bilježi ga u potpunom obliku. Pa ćemo navjeti ovdje izraz koji imam Ahmed u svojem usadu navodi. Kaže Šuaib ibn Aut nakon ovog rivajeta da je rivajet Hasan li gajrihi, onaj prihvatljiv. Da je bio Muavija i Ibn Abbas zajedno su se našli na hađu. Pa je kaže Muavija kad god bi došao, znači kad su tavafili, do svakog čoška Kabe on bi došao i dodirnuo ga. Jer se dodirio svaki čošak Kabe. Hađija Husein. Jemenski čošak i? Barak Allah, iđe hađa Lesved. Muavija, kad bi došao, došao bi do svakog čoška i dodirnuo bi ga. Pa ga je vidio Ibn Abbas i rekao, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame nije tako radio. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame kada je samo dodirio jemenski čošak. Pa je rekao Muavija, analogija se opet koristi. Kaže, zar kaže da bude, kaže, neki čošak Kabe zapostavljen? Jeste me razumjeli? Zar Hosta kaže, zar ima neki čošak vredniji od drugog čoška? I ovdje ova
ovaj rivajet kod imama Buharije se ovdje završava i kod imama Tirmizije se ovdje završava. I sad ti ostaješ u dvomici. Međutim, imam Ahmed ga prenosi u potpunom obliku. Pa mu je rekao Abdullah ibn Abbas, kaže, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Odmah mu zbrusio. Kaže, vi imate Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem najljepši primjer. Ko hoće nek se povede. Pa je vidio Muavija koliko je sati rekao sadaht. Istinski kaže rekao. Analogija. Nema mjesta kada postoji dokaz iz Kur'ana ili sunneta. Međutim, vidjet ćete kada budemo govorili kako se hoće da ta analogija i taj akijas ili onaj re ili stav ili mišljenje ispostavlja iznad Allahove knjige ili iznad sunneta Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I završit ćemo s ovim pa ćemo nastaviti inša Allah pa ćemo nastaviti na našem sljedećem druženju. Bilježi, braćo moja draga, Ibn Hibban u svome djelu Al-Majruhin, Kitabu Al-Majruhin. U trećem tomu tamo, kada govori o biografiji Nu'man ibn Thabit Abu Hanife. Ovo, braćo moja draga, insana zaista zabrini. Zaista zabrini. I mene je zabrinilo. I islamski učenjaki i mnoge druge je zabrinilo. Da je rekao, i ovo je sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. U najmanju ruku, Hasan ne silazi ispod toga. Ne silazi ispod toga. I sami hanefijski učenjaci su, kasnije ćemo spomenuti, ovo priznali. Da je Ebu Hanife, između ostaloga, rekao. Leu, adarekani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, le ahade bi kathirim min qavli. Kaže da me, kaže, koji je slučajima Allah poslanih sallallahu alaihi wa sallam, dočekao, odnosno da živi u mom vremenu, sada, uzeo bi, kaže, mnoga moja govori, mnoge moje stavove. Ahade bi kathir min qavli. Uzeo bi, kaže, mnoge moje govore. I zatim kaže, وَهَلْ دِينُ وَهَلْ الدِّينُ إِلَّا رَعْيُ الْحَسَنُ. Zar, a kaže, zar nije, kaže, vjera osim lijep, dobar stav. Mišljenje. Mi kažemo, ne, vjera je šta? Dokaz Kur'ana, dokaz sunneta. Došli, oni su bili ehlu re'ji. Kufa, učenjaci kufe su bili ehlu re'ji. Učenjaci stava ili mišljenja. Ovo je, braćo moja draga, velika grupa islamskih učenjaka osudila. Ne dolikuje nikome da kaže da je živ poslanik u mom vremenu sada, sallallahu alaihi wa sallam, on mi kaže, mnoge moje stavove uzeo. Onda uzme tvoj stav. Tvoj govor. Ispada preći ti od njegovog govora. Jok na tebi i na meni, znači tom umetu, jeste da uzma njegov govor, a tvoj da se stavlja dole ispod njegovog govora. Ovo je pokušao, onaj, sjećate se, Muhammed Zahid al-Kevseri, Maturidi, al-Khaburi, kad smo govorili, onaj, kad je govorio tamo u svome delu, kad sam ga donosio, sjećate dva primjerka, odgovarajući on Khatib al-Baghdadiju, pokušaju da to opravda, neki su pokušali čak da iskrive sam sadržaj ovog rivajeta, a riječi su čak iskrivljavali. On je pokušao, međutim, al-Muallimi je u tenkiru im sve žestoko i pobio. Sve im je žestoko pobio. Ne mogu odpobiti, jer da su oni slivajeta ovoga. Prenesemo se vedosim lance prenosilaca. Ali su pokušali to opravda. Pa mi ćemo se kasnije vraćati na te stavu. Zato, Ibn Hibban u svom dijelu znači Al-Majruhin, evo ga tu kod nas, kada govori o prenosiocima, znači on je sakupio ovdje sve slabe prenosioce i one koji su napušteni haditelji, oni koji su lagali i tako dalje, onaj često spominje koga? Ehlu rej, ehlu ashabu rej, sahibu rej, onaj koji je bio, kaže šta, dao prednost mišljenju, odnosno bazirao se na njega. I još samo informacija vama, o njoj ćemo govoriti u našim druženjima, dvije medrese su se pojavile u istoriji islama. I ovo je govor, braćo moja draga, koji su učili u svim knjigama, i ovo uči na fakultetu na Azhar, učio je muftija, ovaj, i svi su učili, i Rej Sulema, ovaj sadašnji, na prvoj godini Azhara, kad si bio tam na šarijatu, uči se ovo, zove se predmet, Tarihu Tešrej, istorija zakonodavstva u islamu, i tamo se kaže, bile su dvije medrese. Medresetul hadithi koja je bila u Hijazu, Mekka, Medina, o medresetul Rej koja je bila u Kufi. Učenjaci Kufe su se bazili našta na rej, na stavo, ovi su se bazili našta na hadith. O tome ćemo mi u našim druženjima, inša Allah, da govorimo. Akunu kao i hada, wa astagfirullah li, wa lakum, ako ima neko da pita nešto.